Projekat Sport u škole omogućava svoj deci na teritoriji grada da potpuno besplatno treniraju i razvijaju svoje motoričke i kognitivne sposobnosti pod stručnim nadzorom 6 profesora fizičkog vaspitanja. Školski sport na teritoriji grada je pravi izazov za učesnike i u njemu smo nosioci republičkih i međunarodnih medalja. Učenici osnovne škole Vuk Karadžić su na svetskom takmičenju za učenike osnovnih škola pod nazivom Školarijada u basketu 3x3, koji se po prvi put održao u Beogradu, ostvarili istorijski uspeh i postigli drugo mesto. KMF Vranje konstantno beleži zapažene rezultate u najvišem rangu takmičenja. U protekloj godini klub je zabeležio možda i najveći uspeh u istoriji kluba, igrajući polufinale play-offa za prvaka države. U jesenjom delu sezone 2021-2022 nalazi se na deobi prvog mesta, a okosnicu tima čine upravo domaći igrači, što je za svaku pohvalu. Omladinska ekipa je takođe imala zapažene rezultate u protekloj godini. U aprilu mesecu bit ćemo domaćini finala Kupa Srbije i finala Omladinske lige Srbije, čime je našem gradu i klubu ukazana velika čast. Fudbalski klub Radnički je od svog nastanka posle Drugog svetskog rata do gašenja pre 10 godine bio mesto okupljanja lokalne omladine koju je spajala ljubav prema fudbalu. Ponovno osnivanjem ovog kluba ima izuzetan značaj za omladinu našeg grada. Odbojkaški klub Panda predstavlja najmasovniju školu odbojke u regionu sa preko 130 dece. Seniorske ekipe se uspešno takmičene u MOL ligi sa igračicama koje su ponikle u ovom klubu. Odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Vranje u prvoj B ligi se trenutno nalaze na trećem mestu, sa izglednim šansama za plasman u viši rang, odnosno da se vrati u rangu koji su bili do prošle godine. Odbojkaški klub Vranje na juniorskom i kadetskom prvenstvu i ostvario zapažene rezultate, osvojivši drugo mesto. Rukometni klub Vranje 1957 u Super B ligi Srbije se trenutno nalazi na drugom mestu sa izuzetnim šansama za plasman u najviši rang takmičenja. Gradski rukometni klub Mladost sa najmlađim timom u prvoj ligi Istok igrao je play-off za ulazak u viši rang. 50-ak dečaka koji svakodnevno treniraju svojim radom i rezultatima pokazuju da je pred Vranjskim rukometom svetla budućnost. Košarkaški klub Panderi je jedan od najmasovnijih škola košarke na ovim prostorima iz kojih su podnikli sadašnji prvotimci. Mnogi košarkaši koji sada imaju zavidne karijere u našim inostranim klubova su prve košarkaške korake zapravo počeli u ovom klubu. Porivački sportovi takođe beleže značajne uspehe na domaćim i inostranim takmičenjima. Judo klub Vranje je pokazao značajan doprinos u radu sa decom. Sportski klub Ubamara, kako na prvenstvima specijalne olimpijade Srbije, tako i na međunarodnim takmičenjima, beleži sjajne rezultate. Treneri njihovi, ukupno njih troje, ujedno su i treneri reprezentacije specijalne olimpijade Srbije. Pored takmičarskog dela, sportski klub Ubamara je realizovao i projekat sa udruženjem Govori glasno. Projekat je baziran na razvoju psihomotoričkih i sposobnosti i socijalizacije dece sa autizmom. Svako dete koje krene da se bavi sportskom aktivnošću, naš je šampion i naš uspeh. Grad Vranje ima jasan cilj u razvoju sporta. Cilj je da grad postane mesto u kome je sport dostupan svakome, cilj je da postane grad sa razvijenom sportskom infrastrukturom, cilj je da postane grad u kome se rad i rezultati poštuju. U razvoju našeg grada sport zauzima posebno mesto, što se može i videti po sredstvima koja su opredeljena sportskim organizacijama za 2022. godinu, što prečno stvara mogućnost za postizanje još boljih rezultata. Svim sportskim radnicima, njihovim trenerima, sportskim radnicima i svim građanima Vranja želim zdravlje,
a onda sreću i uspeh u sportskoj 2022. godini koja je pred nama. Živeli svako dobro, neka živi Vranje, neka živi Srbija.